Neki fakulteti završili su sa upisom novih brucoša u junu, ali većina nije i njima preostaje da upisne kvote ispune početkom septembra. U prvom roku se upisom je završilo 14 fakulteta univerziteta u Beogradu, od 31 ukupno, dok je na ostalim državnim univerzitetima većina fakulteta primorana da ne tako mali deo upisnih kvota ispuni u septembru. U tom pogledu, procentualno, najslabije upisane rezultate beleže fakulteti univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Nijedan od ovih fakulteta nije u junu završio sa upisom, tako da u septembru u Kosovskoj Mitrovici moguće upisati i medicinski fakultet. 43 samofinansirajuća mesta su preostala. U Kosovskoj Mitrovici je raspisan konkurs za upis 67 brucoša na ekonomskom fakultetu i to na teret državnog budžeta, dok su u fakultetu tehničkih nauka preostala 104 budžetska i 90 samofinansirajućih mesta. I na poljoprivrednom fakultetu ima još 45 budžetskih mesta, na pravnom 15, uz 62 samofinansirajuća. I većina fakulteta Univerziteta u Kragujevcu ima na raspolaganju solidne budžetske kvote za nove brucoše. Agronomski fakultet u Čačku ima 75 takvih mesta, Fakultet inženjerskih nauka u Kragujevcu 61, Fakultet za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu 55, Pedagoški fakultet u Užicu 73. U Kragujevcu je jedino Fakultet medicinskih nauka plan upisa ispunio u junu, dok su u Nišu tada najpopularniji bili Elektronski i takođe Medicinski fakultet. Sa druge strane, na Prirodno-matematičkom fakultetu u Nišu nepopunjeno je 126 budžetskih mesta i 64 na Fakultetu zaštite na radu. U Nišu je moguće upisati se na budžet i na mašinskom 36 preostalih i na građevinskom fakultetu 67 slobodnih mesta. I Univerzitet u Novom Sadu ima nekoliko stotina nepopunjenih budžetskih mesta, najviše na poljoprivrednom, na tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin u Zrenjaninu, na građevinskom u Subotici, a fakulteti u septembru planiraju da upišu više samofinansirajućih brucoša. To se može reći za sve univerzitete, a naročito za beogradski, koji će ponuditi samo 165 preostalih budžetskih mesta, i to tek na 6 fakulteta uz 1154 samofinansirajuća. Od toga najviše brucoša trebalo bi da bude upisano na ekonomskom, filološkom i pravnom. Pravni fakultet u Novom Sadu takođe predviđa upis velikog broja samofinansirajućih brucoša, 379, dok su u Nišu rekorderi po samofinansirajućim kvotama pravni 302, ekonomski 273 i fakultet zaštite na radu 155. Prijave za drugi upisni rok na fakultetima u Srbiji se podnose 3. i 4. septembra. Prijemni se polaže uglavnom 6. septembra, ali na nekim fakultetima oni koji su u junu položili prijemni na nekom drugom fakultetu neće morati da ga polažu i u septembru. A da li će biti primljeni kao budžetski ili samofinansirajući, zavisi i od broja preostalih mesta.